Ministar sporta i omladine Vanja Udovičić danas je posetio Šid i tom prilikom obišao dva fudbalska kluba u Jameni i u Moroviću. Na stadionu fudbalskog kluba Graničar u Jameni, pored mladih fudbalera iz podmlatka, ministra Udovičića dočekao je i Dejan Jokić, naš poznati paraolimpijac u streljaštvu. Potom je usledilo upoznavanje i druženje sa mladim fudbalerima iz Jamene, kojima je ministar uručio poklon u vidu sportske opreme i rekvizita. Isti poklon uručen je i podmlatku fudbalskog kluba Jedinstvo u Moroviću. Nastavljamo akciju obilaska lokalnih samouprava i jedan odgovoran, otvoren, direktan način da pomognemo lokalnim samoupravama da lokalni sport oživimo, da lokalni sport potpomognemo, da lokalni sport bude oslonac i pokretač vrhunskog sporta. Znamo da kroz ovakve sportske klubove i kroz ovakve udruženja moramo da u radu direktnom sa njima pomognemo da ožive, da okupe što veći broj dece i da iz ovoga izvučemo kvalitet da bi mogli i veliki profesionalni klubovi da se nadaju jednoj zdravoj bazi koja dolazi upravo iz ovakvih sredina. Drago mi je da sam u ovoj poseti Šidu imao priliku da razgovaram sa predstavnicima klubova, ali i sportistima iz onih najnižih liga, da pokažemo da privilegovani ne postoji, da želimo da razgovaramo upravo na odgovoran način sa svima i da kroz jedan vid pomaganja i davanja sportske opreme pomognemo i tim lokalnim klubovima koji objektivno su baza svega onoga što treba da čini naš sport. Razgovarali smo i o drugim infrastrukturnim projektima, kao što je rečeno i o sportskoj hali koja predstavlja možda i najveći problem grada Šida. Žao mi je što u ovom trenutku nismo u dinamici da ispoštujemo određene rokove, ali sportska hala je ušla u program Srbija 2025 i kao jedan od kapitalnih sportskih objekata koji treba da čine bazu razvijanja opštine Šida, ali celokupnog regiona i da bude centar, kao što smo i najavljivali, jačanja sportskog turizma i jačanje svih klubova. Drago mi je da opština Šid izdvojila značajnija sredstva za razvoj rekreativnog i školskog sporta i na taj način potpomažemo i rekreativni sport koji mora da bude oslonac za davanje mogućnosti razvijanja profesionalnog sporta i ono što nas čeka u narednom periodu je upravo pomoć ovakvim klubovima, domaćinima koji, kao možete da vidite, na vrlo jedan odgovoran način vode brigu o imovini, ali vode brigu i o deci. Kada čujem da opština je organizovala akciju da bez obzira koliko god dece imate u klubu, možete da se takmičite i da postoje lige bez obzira ima nekih definicija sportskog takmičenja, da dajete mogućnost deci da se ostvare, da se iskažu i da vode jedan zdravi način života, to je apsolutno za svaku pohvalu, ali i primjer za druge opštine. U ime lokalne samouprave, pored sportskih radnika, uvaženog gosta iz Beograda, danas je dočekao i Aleksandar Jovanović, direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod i sam nekada fudbaler. Ja bih želeo da se ispred lokalne samouprave i opštine Šid zahvalim na poseti današnjem gospodinu Vanju Udovičiću, ministru omladine sporta. Izuzetno nam je značajna poseta ministra i želim da kažem znači da je za nas i opštinu Šid izuzetno značajno da se u narednom periodu i da je ušlo u plan, znači rekonstrukcija hale, kompletna rekonstrukcija hale, projekat 2020-2025. godina i da će to biti urađeno u tom periodu. Takođe, ono što je u planu opštine Šid, to je da i ono što radimo je da smo se posvetili mlađim kategorijama i deci i da želimo da u budućnosti sve više mladih se bavi sportom i da ćemo i raditi na tom planu, znači da unapredimo celokupnu sport u opštini Šid i što se tiče odbojke, što se tiče fudbala i što se tiče rukometa, tenisa, svega onoga što ima u Šidu. Tako da još jednom iskoristio bih priliku da se zahvalim ministru na poseti i na podršci koju imamo iz ministarstva. Druženje sa mladim fudbalerima proteklo je u prijatnom ćaskanju o školi i sportu. A onda je ministar poželeo i sam da učestvuje u jednom delu sportskog zagrevanja i pucanja na gol, pa se pridružio golmanu.